Pozdrav svima iz Šaima, ljudi, ja sam Durak i dobrodošli u posljednji klip Players of Fear. Jeste vi spremni za ovo iskustvo? Jeste spremni za ovo nevjerovatno iskustvo? Ja nisam jer je 11 sati uvečer i ja snimam ovo skoro u ponoć. Bit će ponoć vjerovatno kad ovo budemo završavali jer smatram da ova zadnja misija duža od ovih ostalih. Jeste spremni? Jeste spremni? Krećemo u akciju, ljudi moji. Spremite se dobro, pojačajte vaše slušalice jer krećemo u posljednji klip Layers of Fear. Ima da se userem u ovom klipu. Već vidim, već vidim. Večeras nema spavanja. Večeras nema spavanja. Hajde. Sad, za sad, ništa jezivo osim što vidim neko povrće, ali nije povrće bitno, nije važno. Let's go. Sad ću propast ovdje. Eno slike, slika će nešto da se desi. Ajde desi se. Ajde desi se. Vidi sve slike sad nešto promijenile se, tope se. What the fuck, kakva ovo slika? Šta si ti? Fuj. Fuj, šta si? Evo, ovo nisam očekivao. Joj, mrda se ova slika ako niste primijetili. Čekaj, pa kakvi su ovo neki obred. Vidi, vidi. Vidi, vidi, ja sam stao na sliku i ono se mrda. Ne kontam. Ugasne se! Uuu, zapala se! Vatra! Gori, gledaj miševa! Gori mi soba! Pazi ovo, kakav je ovo zvuk, šta ovo pišti? Mogla izaći? Ne mogu izaći. Pa šta ću sad? E, imam ova vrata. Hajde tam. Joj, opet ona žena plače. Ona kad dođe, znači ja se userem. Neću moći da spava. Evo je, jebim ti mater, mrš od mene. Mrš od mene. Mrš, mrš. Mrš. A mrš od mene, neću. Neću tam. Ne! Ne mogu da vjerujem. A šta plačeš, šuti! Ja ovdje trebam da plačem, nije ti, ti mene progađaš. I vi sad mogu bježat. Odlično, ja bježim. Pobjegao sam. Čuj, šta se tam sve stopilo? Pobjegao sam ko pička, ali jebi ga šta se radi. I vid prozor. Sad se otvorio. Čudno. Sad se je zatvorio. Opet neki. Šta ovaj slikar nije normalan. Ovako crta po zidovima i ovo vi smatrate umjetno. Vidi gdje su vrata, ej. Čekaj va. Kako ću ja sad dol da uđem? Jel bi ja trebao, čak šta piše ovdje? Dobro, to možemo. Ja sam pao dole. Bolje što sam pao nego da mi je ona safatala. Šta se sad dešava? Uju, ja čujem neke glasove. AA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 
Našla mi! Mislio sam da ću joj pobjeć. Kurva! Kurva! Ja mislim da će ovo biti najstrašniji klip do sad. Kuda sad? Opet u podrum, pa koliko imaš jebenih podruma? Ajde, slučaj. Jao, šta ću sad rat? Da li trebam šta s ovim? Očigledno, nešto će trebat, treba nešto s ovim. Nešto izlačim, izlačim neku mrtvu ženu, znači... Tu je! Izlačim je, nemaj da je izlačim. Ne mogu da vjerujem da ja nju izlačim, da ja to radim. Ja sam stao. A čekaj, ovako dole spuštam. Nije, podižem nešto. Šta podižem?
Podiši. Hajde da vidim šta je ovo. Ne možeš raditi samo da ona tu. To je to, ne možeš dalje. Ovo neka slika, šta je ovo? No joj ću dolje da skočim, nema šanse. Hajde tamo ona vrata gdje ova plači. E, kučko! Alo, kučko! Daj vrat, opet se zidovi, kako realno. Kako realno. Šta piše? Can you even paint anymore? Znači sad više ne mogu ni da slikam od kad sam to uradio. Šta je ovdje? A, B, C, D, E, F, G. Ne kontam. Šta bi ja ovdje trebao uraditi? Očigledno ovo neka zagonetka, jel? Yes, no. Očigledno neka zagonetka. Stavio sam nu, hajde idem dalje. Da im mogu šta pronaći, nešto tamo trebam, samo šta. Da im malo šta na ovom papiru. Neki novembar, neću da gledam novembar. E, gdje si Jara? Sve se vrti u krug. Joj, opet beba. Aj ne. Naježio sam se. Jo, se od ovih zvukova naježi, mene ne treba ona luda žena. Evo ovih kolica opet. Šta će u kolicima lampa? Nije mi jasno. Vidi umjetnička djela sve. Jesam ovo sve ja crtu, gledaj ovog jebim u matir. Njega mrzim najviše. Pa gdje idem ja, Jarane, ja idem negdje, ali ne završavam igricu. Evo u WC-u. Vidi nož! S ovim nožem sam vjerovatno ubio neko. Open up! Hell is... Oh, God. No. No, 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 what have you done? No! Ja ne shvatam šta je ovdje bilo sad. Dobro, nož je ostao. E, mogu i ovdje. Hajde, kukle daj. Joj, nešto će mi iskočit. Čekam nešto da mi iskoči. Hajde. What the fuck? Meni ovdje sad ništa nije jasno. Ja kad ronim, ja uđem negdje. Hajde, roni. Ne vidim šta mogu pronaći. A čekaj, on će mi umrijeti ako ja budem... Evo one, babi! Ja ne znam da li ja smijem ta. Ugušće se, moram izaći. Moram izaći, ugušće se. Malo mu falo da se uguši. Hajde, da li ću nastaviti ili ću sve ispočetka? Sve ispočetka, nek se ugušim, idem pravo. Pa s desne strane neki lik. Hajde sad. Gledaj ovoga. E, ugušće se 100%. Ugušće se, a ja idem pravo, ja idem pravo. Idem pravo. Usto je. Okej. Jel bi ja još trebao nešto raditi tole? A ne kontam ovu stvar. E, vidi, sad sam negdje drugo. Sad sam na nekoj drugoj lokaciji. Zašto je sve ovo pod vodom? Čekaj, mogu gledat tamo vamo, ne mogu. Opet. Da li neko... Čekaj, mogu li se odmaći od ovoga? Ne mogu se odmaći, to ja trebam da radim, to mi je misija. Ne mogu da vjerujem kakva zadnja misija. Pazi ovu! Jel to dijete tu? Plivaj. Joj, kad mi iskoči. Ne može da pliva. Pomakla se glava. Evo one muzike s klavira. Hoću li ja umrijet na kraju? Mislim, šta je kraj ove igrice? Šta mi se sad vrti pred očima? Nije mi jasno. Meni ništa nije jasno. Ovo samo treba da bude najstrašniji klip na Balkanu. What? Čekaj da okrenem glavu. Aha.
Sad je meni sve naopako nešto, jel? Šta mi je naopako? Nijem ništa naopako. I... Pazi ovo. Pazi ovo, e! Imam gore iste stvari ko idol, zanimljivo. Finally, someone had to bear witness. Šta je ovo? I couldn't just look at my own work. Nemoj, srada ovo oko. Art and the artist needed an audience. A critical eye on things. Ovo je oko. Izvadio sam oko nekom. I knew what I had to do. I gouged it. Scooped it up like ice cream. E sad on priča kako izvadio oko. Ne mogu da vjerujem. A monster, but at least there was to come something beautiful from all this filth. Šta je malo lijepo kad vadiš čovjeku oko? Ženi, šta god. Čekaj, kad bi ja povuku ovo. Šta bi se desilo? Ništa. To je to, jel? Ovdje nemam šta rad. Odvrnut vodu, možda. I evo, vratio sam se ovdje. O! What? What the fuck, what the fuck, šta se dešava? Ovdje su domine, jesu li ovo domine, šta ovo? Čekaj, nisu ovo domine, kako se ovo zove? Jel, ja opet moram kupit ove i stavljat. Mrzim kad moram tražit ove po stvarima. Mislim, nema mi logike nikakve. Šta će, šta ja imam tražit oni? Šta god da su. Vidi! Oh. Kakva ovo muzika za horror film, bale? To jest igricu. Sve ide u zrak osim mene. Vid, poredalo se perfektno. Neko ovdje sjeo, ovdje neko sjedi. Pazi, on sam se okreće, ja ništa ne ziram. Ovo on sam radi. Oh shit, to će me neko prepasti. Evo ovdje možda nešto treba. Pazi. Evo kakva vrata, ja da izađem. What the fuck? Gle, pomjera se! I šta se je sad desilo kad se je pomjerilo? Ovo se pomjerilo i ja... Šta? Hoću umrijet, neću umrijet. A ne razumije. Ej, vidi, otvorilo mi se. Ovamo. Šta mi je gurno? Više mi ovo nije ni strašno, šta sam se svega nagledao. Ne mogu da vjerujem, pa šta je ovo, ba? Ovo je najčudniji kraj igrici. On se sam okreće inače, ne okrećem ga ja. Gdje se nakurac okreći? Ja bi trebao izaći odavde. Ali čekaj, on se ne prestaje okretat. Kako ovo da zaustavim? Možda s ovim nečim. Ali ja ne razumijem. Ej, evo ga, evo ga. Našlo sam ovo jedno. Joj, evo ga. Pazi, ja igram sad ovu igru sa nekim duhom. Igram igru s duhom. Ja. Šta je s ovih ćelaka? Gdje me sad okreći? Tamo! Tamo ima nešto. AAAAAAA! Šta ima ovdje? Ploča. Znaš što me okreće? E, znate koliko mi se vrti? E, stalo je. Prestalo je. A šta se ovdje dešava? Ja znam da ja trebam naći još jednom dominu ili šta je. Evo ga, evo ga. Hajde spadi. Evo ga, našu. Šta će sad bit? Nešto je sad bilo. Srce! Šta s ovim srcetom? Trebam ići prema njemu. I gdje sam? Jesam sad opet vratio se, jesam. Joj, glasova nekih jebačkih. Šta ima ovamo? Nema ništa, ovdje sam bio, jel? A jesam. E, imam sad stepenice, to nisam vidio.
Mam stepence, imam ovdje nešto. Šta je ovdje? Staklo. Nema ništa ovdje. Neko u šolju stavio jabuke, kruške. Joj, šta li je iza ovoga, to me baš zanima. Ajde gor. Loptu mi bacio neko. Nije našao sam. Šta sad, braca? Šta sad? Vratit se dole, ha? Evo. Pazi ovo, Radim nešto dobro. Mislim, šta treba da uradim. Ali još ne znam šta trebam da uradim. I evo ga ovdje. Ovaj nisam vidio. Kako sam mogu zaobići ovaj da ga ne vidim? Nešto se je sad... desi. Što se dešava? Ili kad mi iskoči opet ono... Vjerovatno tam trebam ići. Viš nešto se desilo ovdje. Sad sam samo zbunjen. Pazi ovo, Koja muzika, ja sam sad, znači, tako se fucked up osjećam. Nešto sam uzeo. Uzeo sam nešto. Neki napitak, šta je ono bilo? Nemam blage vezi. Znači, pojma nemam šta se ovdje dešava. Vidiš ruke neke dječije. Šta ima još ovdje? Joj, počeo sam se znojit. Je jedno slike opet. Joj, sjećam se kad sam na početku kod ovih. Vidi mozak, Siri, mozak! Mozak nekog djeteta, jel, čega već. Mogu li ja proći tam? Nešto tamo svijetli. Šta radi? Sad ne mogu ni gor. Šta ovdje ima? Sef! Al čekaj, kako ću ja znat? Otključat ovaj sef. Ova dijet u nekom. Evo, našao sam. Čekaj. Stavio sam tegu ovdje i nešto se je desilo. Oto 21 gram. Šta je već? Vidi koliko je poredanih ovih. Čudan zvuk. Opet se dešava nešto. Jeboga, šta sad? Gdje sad? Vidi neka soba. Šta? Šta? Gdje sad? Pa ništa nazad. A koje je sranje s ovim, s ovom igrom? Šta je ovo? I klavir sve brže i brže. Koliko mi je, koliko mi je strah, šta će se desit? Šta će se desit? Šta će se desit, reci mi molim te šta će se desit? Ja nemam pojma šta će se desit. Gdje sam? Molim! Samo srce! Samo srce je ostalo! Šta se deša? Vratio sam se u onu sobu. Evo? Šta sad? Šta sad? Kliknuo sam i nacrtuo sam je. Nacrtuo sam se. That's it. To je to, jel to kraj igrice? It's beautiful. Na kraju on nju uspio nacrtat, jel? Perfect. Jel to to? Just like I always imagined. A zapravo evo kako je. What is this? Šta je? I don't understand. Ne? Molim? No. Stop it. Molim? Please. Evo vraća se sad unazad sve kako je ono crto ono. So close. This time. Vraća se unazad. I almost had it. Pa ti si pukuo, jara. Razbika. Razbio si sad. Evo, razbio je.
Šta ću sad s ovom slikom ako je razbio? Ja sad ništa ne radim, ovo je sad kao kad scena neka. Koliko je puta pokušavu? Ma nema, ovaj nije normalan, znači. Ima sobu samo za slike ove koje je, koje nije uspjevu. I svaka ista, svaki put isto. Šta sad? Šta sad? Još nije kraj. Još nije kraj. Al ne znam šta bi trebao urada. E, ključ. E, malo mi je zalagalo, izvinite. Ne znam zbog čeg. Vjerovatno... Zašta je ključ? Pa nemam pojma, nije za ovo sigurno. Gledaj! Ovo su zapravo dobre slike. Ovo su lijepe slike. Meni je jasno sad gdje bi ja trebao da idem. Možda da izađem iz ove kuće, lude. A? Šta vi kažete na to? Da im. A nije, vratio sam se ovdje. Vratio sam se ovdje i otključio sam sve ovo. Gledaj koji tekst, čovječe. I šta sad? To je to, ponovo. To je to, kraj. To je to, znači, sva tam na neki način priču. Ovaj frajer je pukao, pobio porodicu, šta je bilo već, familiju, curu, ženu, dijete. Sad želi da naslika nju, ali ne može više da slika. I trudi se da slika i dešavaju se ove nenormalne stvari. I na kraju opet ne uspije i tako sve u krug, znači pukao ko fosna, drugim riječima. Mene je drago što sam se riješio ove igrice, šalim se naravno, uživo sam igrajući. Nadam se da ste i vi uživali, mnogo čudna igrica, ali mnogo mi se svidjela zapravo. Tako da, vidimo se u drugom dijelu Layers of Fear. Ako želite to, ostavite like, svakako ćemo to da snimamo. Ovo je prva horror igrica koju smo do kraja završili na mom kanalu. Koliko sam uzbuđen. Koliko mi je drago što sam uspio završiti ovu igricu. Ništa, očekujte ubrzo novu horror igricu. To bilo to za ovaj klip, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!